Izvolite. Zahvaljujem se. Poštovani gospodine Komlenski, što se tiče izjednačavanja plata sudija prekršajnih sudova sa sudijama osnovnih sudova i sudija prekršajnog apelacionog suda sa sudijama sudova republičkog ranga, želja Ministarstva pravde je postojala. Znate i sami da u prošlom sazivu je postalo pozitivno mišljenje vlade, međutim, imajući u vidu ekonomsku situaciju i energetsku krizu, i da se velika sredstva iz budžeta izdvajaju za to, u ovom trenutku to nije moguće. To je istakla i ministarka pravde kada je taj predlog potekao i usmeno tokom okruglih stolova, a i u pisanoj formi od strane Udruženja sudija prekršajnih sudova, da u ovom trenutku Republika Srbija to ne može da propiše u zakonu, ali da će u neko dogledno vreme u narednom periodu se te plate izjednačiti i da se teži ka tome da se generalno plate i sudija i nosilaca javno-tužilačke funkcije povećaju u cilju obezbeđivanja njihove materijalne nezavisnosti, odnosno materijalne samostalnosti kada je reč o nosiocima javno-tužilačke funkcije. Tako da celo državno rukovodstvo je upoznato s tim i postoji zaista spremnost, ali u ovom trenutku, imajući u vidu ekonomsko-energetsku krizu, to ne možemo zaista da propišemo. To je izričito spomenuto više puta od strane ministarke pravde i gospodin Goran Božić, predsednik tog udruženja, i ostali članovi tog udruženja koji su učestvovali u javnoj raspravi su imali puno razumevanje za takav stav. Što se tiče javnog tužilaštva, hijerarhijsko uređenje javnog tužilaštva postoji i dalje. Postoji samo drugačija kontrola, ali je monokratsko uređenje to koje je ukinuto. U skladu sa odredbama Ustavnog zakona oni zapravo postaju javni tužioci i u skladu sa tim su i prelazne i završne odredbe Zakona o javnom tužilaštvu. Što se tiče privremenog upućivanja javnih tužilaca iz javnog tužilaštva niže instance u javno tužilaštvo više instance, u više razgovora koje smo imali sa Venecijanskom komisijom istaknuto je da strukturni problemi u javnom tužilaštvu moraju biti rešeni raspisivanjem javnog konkursa i izborom nosilaca javno-tužilačke funkcije na javnim konkursima. Bilo da je u pitanju vršilac funkcije glavnog ili vrhovnog javnog tužioca, bilo da je u pitanju javni tužilac. Dakle, raspisivanje javnog konkursa i izbor na stalnu funkciju je, po mišljenju Venecijanske komisije, jedini način da se reše strukturni problemi u pravosuđu. Privremenim upućivanjem iz tužilaštva niže, javnog tužioca iz tužilaštva niže instance u javno tužilaštvo više instance, dolazi praktično do zaobilaska javnog konkursa u određenom vremenskom periodu. Privremeno upućivanja, svedoci smo toga, u nekim slučajevima traju i 12 godina, što je, složit ćete se, i trećina radnog veka pojedinog nosioca javno-tužilačke funkcije. Tako da to privremeno stanje u kom javni tužilac može u svakom trenutku da ne bude više privremeno upućen u javno tužilaštvo više instance stvara veliku nesigurnost za sve nosioce javno-tužilačke funkcije i to pitanje bi trebalo na sistemski način da se uredi kroz raspisivanje javnog konkursa i izbor na javnom konkursu, a s druge strane, ako bi se takvo rešenje zadržalo i u nekom dužem vremenskom periodu, postavlja se pitanje da li se time prejudicira i potencijalni ishod javnog konkursa, imajući u vidu da svi ti privremeno upućeni javni tužioci u javno tužilaštvo više instance mogu da konkurišu na javnom konkursu i da li bi onda oni u tom slučaju imali primat u odnosu na ostale kandidate koji podnesu prijavu na javnom konkursu. Gospodine Vinš, samo ako možete prosto odgovoriti, izvinite, gospodine Komlenski, daću vam reći, kako sam video, rok je godinu dana, mislim. Ja bih vas zamolio da razmislite to da se podigne makar na 2 godine, jer teoretske šanse nema da se izabere za godinu dana. I sami ste svesni toga da je to rok izuzetno mali i jasno vam je svima, posebno neće izabrati novi taj saziv Visokog saveta tužilaštva, zato što dok mi izaberemo te istaknute pravnike, znači, znate sami koliko će to proteći, 2/3 glasova mora za istaknute pravnike se dobije tu u Skupštini, šanse nema da se dogodi. Tako da, ja samo govorim šta je realno i šta je pragmatično
I ja vas molim da razmislite makar na 2 godine, podignete taj rok, jer zaista ćemo doći u ozbiljan problem sa radom samih tužilaštava, ali ok, kako god. Samo da preciziram, zakon počinje da se primenjuje od dana konstituisanja Visokog saveta tužilaštva, do tada će važiti zakon koji trenutno važi, s tim da smo mi preventivno propisali i rokove u kom su i Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaštva dužni da raspišu konkurs za popunu javno-tužilačkog mesta. U članu 86 Zakona o javnom tužilaštvu je taj rok propisan i upravo imajući u vidu da je potrebno da što je moguće pre bude raspisan javni konkurs, da se popuni to mesto, da privremeno do okončanja javnog konkursa bude privremenog upućivanja, ali da se kroz ovu odredbu omogući efikasan rad suda ili javnog tužilaštva. Ja priznam, izražavam skepticizam da će to tako moći da se brzo izabere, ali mi smo učinili sve što je do nas. Gospodine Komlenski, izvolite. Zahvaljujem. Pa ja bih samo još jedan put, iako sam to mnogo puta činio, obrazlažući ranije predlog tog zakona u koji smo krenuli pa zastali, da sudije prekršajnih sudova u svom postupanju kroz naplaćene kazne svoje zarade, troškove rada, za razliku od svih drugih sudova, daleko te sume koje su naplaćene kroz njihov adekvatan, odgovarajući i efikasan rad prevazilaze troškove razlike koje kada je zarada u pitanju. Prema tome, moglo je da se nađe i rešenje da se i ti koeficijenti urede, pa da se odloži neka njihova primjena na godinu dana ili 2 godine, a ne da čekamo neku sledeću priliku kada će se i šta desiti da ovakav zakon može ponovo da dođe na dnevni red. To je jedno. Drugo, iskreno rečeno, potrudit ću se da budem pristojan kad je u pitanju Venecijanska komisija. U svo dužno poštovanje vašeg odnosa prema Venecijanskoj komisiji, ja ću se truditi i imam odnos prema Venecijanskoj komisiji, njihovim stavovima i njihovim preporukama onakvim kakav odnos prema njima imaju sve druge države osim država iz Balkanskog regiona. Ako uzmete statistiku usvojenih preporuka koje Venecijanska komisija deli zemljama Evropske unije, iz koje su najveći deo i članovi te Venecijanske komisije, gde imamo situacije da zemlje, ako se ne varam, čak i zemlje u kojoj je uvažena koleginica studirala, uopšte ne žele ni da konstatuju preporuke Venecijanske komisije. Prema tome, ja u toj Venecijanskoj komisiji, od onoga što sam gledao po biografijama, najjaču biografiju i utemeljenju tome ima predstavnik Srbije, gospodin Vladan Petrov. Prema tome, sve ono ostalo za mene je diskutabilno. Možda se neko ne složi s tim i neka ne shvatam i ne razumem. Ne zanima me šta misli Venecijanska komisija. Venecijanska komisija ne živi u Srbiji. Lepo je što imaju preporuke, lepo što imaju mišljenje, potpuno se slažem sa tim, mislim da je to iz moje diskusije izašlo, da to treba trajno rešiti, a ne na privremeni način, ali se apsolutno slažem s kolegom Đukanovićem koji je ovde, jako mi je drago zbog toga, potvrdio da ne grešim u svojoj proceni, jer ja sam ipak pre 6-7 godina izašao iz advokature, on je još uvek u advokaturi, mnogo bolji pregled svega toga ima. Mislim da ni te 2 godine na koje on pokušava da ajde tako da kažem, izmoli i ubedi vas da je bar za toliko potrebno. Ne, 3 godine su minimum. Limitirajte vi to. Čim se završe konkursi, neka prestanu ugovori i rešenja onih koji su upućeni, ali nemojte da dođemo u situaciju da nama tužilaštvo u trenucima kada vodimo ovakvu bitku protiv organizovanog kriminala i svega ovoga, upravo u tim tužilaštvima dođe u problem i da ne može da nastavi da funkcioniše kako treba. Hvala. Neću se javljati više, izvinite.